Aj nek služi godine, baš ti lipim vinom i manom i tamo sam morao. Nema, svako će umriti, to je džabe. Ja o smrti ne bježim. Evo, 90 godina, sve jedan sam mazan postila. Sve jedan. Što ćeš to baciti? Jednog nisam. Od 9 godina, kako sam počela postati, od 9 godina, onaj otac mi je hod. Mati mi ono i sestra. Što je više govorim, što je više govorim, za njom više ožedim. La ilahe illallah, za njom više ožedim. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tako, odlično, bravo. Svašta sam radila. Meni je bilo tako, ja sam u Čaglici kad sam ošla 4 krava. Smrdi po petardama. Muzla, išla kupila kestane, meni je sva bilo drago i vani u kući. Ništa. Nikad se nisam znala nasikirati, a sad za malu sitnicu sikiram se po stare dane. A dok sam bila mlada nikad sikirala nisam. Sam morala raditi. I zato sam i zdrava uopće. Ja sam fizički radila svašta. Nema od žene ili da više radila nek sam ja. Nema ni u Čakovcu, ja sam bila u Čakovcu tamo. Bilo mi je fino, 20 godina sa njim sam bila, a tako sa Ahmetom. Moj otac bio u Lubati prvo na Honđelku kad je medresu završio. Pa je onda ošao u Bužinski grad. Bio u Lubati 13 godina, u Bužinskom gradu 13. A u Varaškoj 15 i onda ošao u penziju, 2 godine živio i umro. Ja sam tačno upisana redovno kad sam se rodila. A vidiš, rođena tačno subotom. Moja mati vajka zivla, ti su subotu se rodila. Dan subot bila. Da. Evo danas je baš Danas mi je rođen dan, uklopilo. A ja sam rođena petak i jučer sam... Pa ako vide sudbine da žive, mora se živjeti. Ovdje je ova Hamdinica, ova Reškića, ona je živjela preko 100 godina. Ona je ovdje bila najstarija, umrla lanjske godine. Tako, dok me vide suđeno, baš ti lipim vinom i manom. Sada pomalo klanjam, učim sapu. Ja sam mekteb učila, kitaba nema kakve nisam učila. Moj sin. U Bidajetu Linasu našla sam, jedan ima ajet, kako sam čitala, kako će biti kijametski dan, pa će onda biti Israfil i Izrael i Israfil, on će puniti u sur. Kad vide kijamet, sve će se brda sastaviti. Sve se kroz u tu pravdje vide vodovod. Kuće i sve otići ko to doživi. Onda sta žena kaže, ah, ovo će kijamet dok mačka. To niko ne zna kad će kijamet, samo Allah dragi. A drugi niko. Moj sinko, da ti znadeš u Bidajetu Linasu, onda sam čitala kako će dragi Allah, preživiti iz crne zemlje sve. Gola bosa. Nikom ni do koga biti neće, to će provrti baš po mravi, po zemlji, narod. I onda će ko bi sunce se spušti, lipo više glave. Neko će biti u znoji do kolina, neko do pasa, neko sad tako ko bude zaradio teže. I onda će, da ti kažem još jedno, to se sve čitalo, to je prava. I onda će Bog ti dao a neko neće osjetiti nikako znoja. I bit će jedna što će izvoditi. Ime joj Džemile, moje ime. Ima još Džemile koja će, ja ne znam, pod Arš, zove se drvo Arš. Izvodite one koji su dobri i tamo meleki donose odjela i sve oblače džennetsko. I vode se tamo u džennet, jako dobro zaradio. Pod Arš drvo jedno ima tu, ima
sjedi pejgamber, alaihi salatu veselamu, Muhammed, i kroji luho zlato, blago se veli onom kome skroji. Imam jedno imam Bog ti dao šta sam učila, nisam nikad zaboravila. Šta to? Evo da preučim pa nek i to čujete. Bismillahirrahmanirrahim. Kad ja pođem u džamiju, la ilaha illallah, da ja klanjam teraviju, la ilaha illallah. Sreta mene Hazret Hođa, la ilaha illallah. Džeme sreta tud mi reče, la ilaha illallah. Hajde klanjaj našali se, la ilaha illallah. Znaš da ćemo svi pomriti, la ilaha illallah. U kabur se pritvariti, la ilaha illallah. U kaburu nema vrata, la ilaha illallah. Nema vrata ni penđera, la ilaha illallah. Tude ima jedno drce, la ilaha illallah. Pod njim sjedi naš pejgamber, la ilaha illallah. Te on kroji laho zlato, la ilaha illallah. Blago onom kome skroji, la ilaha illallah. I onome ko obuče, la ilaha illallah. Tude ima eju mašća, la ilaha illallah. Po njoj pasu kurbanovce, la ilaha illallah. Kurbanovce iz dženeta, la ilaha illallah. Zubi su im od bisera, la ilaha illallah. Oči su im od jakuta, la ilaha illallah. Rozi su im od birulja, la ilaha illallah. Vuna im je suho zlato, la ilaha illallah. Suho zlato iz dženeta, la ilaha illallah. Tude ima 3 elaja, la ilaha illallah. Prvi elaj sitna djeca, prvi elaj sve šahiti, la ilaha illallah. Drugi elaj sitna sve gazije, la ilaha illallah. Treći elaj sitna dica, la ilaha illallah. Sitna dica iz mektafa, la ilaha illallah. U ruci ima štrafice, la ilaha illallah. Teni grabe šećer vodu, la ilaha illallah. Pa je nose po džennetu, la ilaha illallah. Blago onom ko je to doživio i dočekao, Allahumma salli ala Muhammed, ala Muhammed. To je jedan ajet, učila sam još ti, jesi li mumin muslim, jesam haka, elhamdulillah, od kada si mumin muslim, od kalu bela. Pa onda ima toga, još nastaviti toga učiti. Evo vidiš što godina imam, ništa zaboravila nisam, ja sve pamtim. Ja pamtim od dječinstva šta sam, kako sam išla i curovala i sve. Ništa zaboravila nisam. Ali Allaha molim dragog onu još koju suru znam i da klanjam ono kako treba. Samo klanjamo sjedeći, ne mogu sad staviti da vijemo neko sjedeći. Ali ima Allah je nam odredio da se naša vjera ne treba stiditi, mi smo najprebratiji kod Allaha dragog, muslimani. A naš se narod slabo ponaša. Ima svašta, evo znate i sami, svašta dešava, ima krađe, ima otimačne, ima tuču se, ima. A to muslimani bi trebali da to svoju vjeru da se ne stide, ni svoje haljinke, ni ništa. To je naša, šta je naša dužnost došla. Ali to nema danas. Kakvi? Vidiš, Ramazan dođe, Bajram, ama niko nikome ne ide. Ja uvijek volim onaj dosadašnji adet. U nas u Čaglci 10 žena Bajramom hoda od kuće do kuće. A ja sam umila, evo ovdje doskoro, do ove 2 godine, kako sam sad od noge slaba, malo obilazim. Prije Ramazana po 24 kuće obaći. A posle Ramazana Bajramom ja ne znam šta je obađen. Ja nisam pratila ko došao, ko ne došao. I bolje se hodalo, ove starije žene sve pomrlo. Evo Bahro, Osminca, Mine Beganovka, Zahidovca, ovo sve mene vajk često bilo zla ravnatelja. Ali sad to nema, sad ova omladna slaba. Do sada su žene kad počnu ostati koje same u kući, pa hoće da istresaju nešto, eto ti iz kuće druge cura, eto ti mladih žena, pomoći. Sad neće niko nikome, ništa. To je sve drugčija postala. A Halil je nekad bio efendija, on je ovako pričao, ima i stara rič. Kaže da će ljudi pomriti prije kijamata, sve će amatemce poljiti u rudi, pomriti. Više žena ostati. Pa će žena leti u šumu, grliti panjeve, misliti čovjek.
A veli, postaće kuće sve pograditi se što kude baš ko pečurke. A kola će, veli, biti sve, onda svaki čovjek kola ima, evo, sve to izlazi. To će biti, tako prije kijamet, sve. Evo sve, onaj Halil Efendija šta kazivo, sve pomalo izlazi. A kijamet neće biti dok god ima čela i ovaca. Kad nestane potpuno čela i ovaca pomru, eto kijamet. Ko to doživi.